Evropski dan jezika u Evropi se kao i u Bosni i Hercegovini obilježava već 16 godina. Ovogodišnje u fokusu ima teme poput važnosti izučavanja stranih jezika, istorijat engleskog i njemačkog jezika. Sve to kroz radionice od kojih se većina održava u Centru za poslovnu edukaciju Tuzla. U radionicama na engleskom i njemačkom jeziku učestvuje oko 100 učenika. Istovremeno, u 70 škola širom TK, osnovnih i srednjih, dešava se masovni čas o engleskom na engleskom, dakle gdje će veliki broj učenika i profesora imati čas, odnosno prezentacije na ove teme koje sam već spomenula. Dakle, važnost engleskog jezika u svim sferama života danas, istorijat engleskog jezika, obilježavanje Evropskog dana jezika i sl. Događaj povodom Evropskog dana jezika u Centru za poslovnu edukaciju Tuzla poklapa se sa jubilejom 10 godina djelovanja ovog centra, čija djelatnost je i obuka starijih za poznavanje stranih jezika. Pa otprilike zadnjih 3-4 godine interesovanje za njemački jezik je veliko. Prije smo imali dosta veliko interesovanje za engleski jezik i onda smo imali pad interesovanja za engleski jezik u proteklih par godina, većinom se učio njemački, dok evo ove godine opet imamo znači malo blago smanjenje njemačkog jezika, povećanje engleskog jezika. Prema riječima direktora Durakovića, organiziranim radionicama ostvarena je sinergija sa obrazovnim sektorom koji mlađim naraštajima prenosi znanja stranih jezika. Nesretna činjenica je da su engleski i njemački jezik posljednjih godina u fokusu kao vize za budućnost u zemljama izvan Bosne i Hercegovine.